Posebno vas molim, dragi vjernici, braćo i sestre u Kristu, da mi koji smo upoznali Božju ljubav u Kristovu križu i ljubav njegove majke, ostanemo u toj ljubavi. Da molimo da oni koji su sakramentalno obilježeni Kristovim križem, žive u skladu s Kristovim evanđeljem, s njegovom riječi. Molimo da križ, simbol našega spasenja, nikomu ne bude izvorom frustracija i protivljenja. Kao što Otac Nebeski daje da njegovo sunce obasjava svakoga, tako je Isus umro na križu za spasenje svake ljudske duše. Stoga molimo, blagoslivljajmo, a ne proklinimo. Bez prestanka molimo i molitva neće ostati bez ploda. Kad raširimo ruke, braćo i sestre, prisjetimo se da smo stvoreni u znaku križa, da je to znak spasenja i da u tom znaku možemo poput Krista zagrliti čitav svijet svojom ljubavlju.